Jovice Jeftića, broj 95. Pobjeda Darka Stanovića, 130. Ajde Visojka! Idemo na tvoje! Ajde Visojčić, jači si! Ajde Visojčić, ajde! Tvoja! Ajde Visojka! Ajde! Imamo pobedu takmičara broj 65, ali i povredu takmičara 130. Nastavljamo sa takmičenjem, imamo jednu povredu, ovo nije ništa strašno. A za stolom pobeđuje Stevan Mitrović, broj 62. Pobjeda Jovice Jeftić. ...48 i 65 da se spremaju. Sudijsko vezivanje. Pobjeda takmičara broj 72. Pobjeda 132 i 65 nastupaju nakon ovog meča.
ode na polu. 132 pobeđuje. Čekaj probu. Ovdje, ovdje. Ruku od ovdje. Ovu ruku ovdje. Moraju ovdje, moraju da gledati. Ali sudi se, ej! Josi da se tu, skroz. Ajde, Stevo! Ajde, Stevo! Ajde, Stevane! Ajde! Bude glava, gledaj, bude glava ovdje ovako. Ajde, Stevo! Idemo! Možete! Pobjeda. Nemanja Stojančević protiv Nikola Jerića. Nema već, pusti ga, svi slobodno po 5 sekundi, ima mjesto za doći. Dok se ja vratim... Ja mogu da li da mi subotu isti. A ne, ovdje ga okreći, samo da bude do kraja. Vidimo situaciju, ja sam ovo sad nešto radnje. Ajde. Samo još nisam bila fotograf. Sudijsko vezivanje. Ja kao gledala u subotu, ja Vladimir Stojičević protiv Nikola Jerića. Neka se spreme Nemanja Stojančević i Stevan Mitrović. Ide, Vlado! Ajde, Vlado! Zabio! Zabio je, bre! Tako je! Pobjeda za Vladimira Stojičevića. Ajmo, Stevo! Ajde, Stevo! Ajde, Stevo! Ajde!
Diži bulju! Ajde! Boj! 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 Ajde, Stevo! Uci, bre! Ajde, bre! Boj! Napravi faul! Idemo! Ajde, Vlado! Pobjeda Darka Stanojevića.
zlatne medalje dolazi. I u kategoriji do 80 kg počinjemo sa mečem između Miljana Đorđevića, pardon, Nikola Pecić i Darko Srećković. A Miljan Đorđević i Dalibor Ivanović, to je sledeći meč. Vezivanje. Jedan od najistaknutijih obrača u ovoj kategoriji. Dok Aleksandar Popović ima bronzanu medalju sa državnog prvenstva prošle godine. Dva veoma iskusna takmičara, sigurno će osvajati medalje danas. Opomena za Darka Srećkovića. Fenomenalni napad Aleksandra Popovića. Darko Srećković ostaje za stolom.
na Miljanu Đorđeviću. A sad i on pobeda za Miljana Đorđevića. Još jedan meč koji ide u vezivanje. Ovo finalni meč. Vidjet ćemo ko će da se suprotstavi Miljanu Đorđeviću. Pobeda Aleksandra Popovića ide u finale. Darko Srećković za sada bronza na metu. Pobeda Miljana Đorđevića, fantastični Miljan. Jovan Tepić, Slobodan Novaković, komšije. Slobodan Novaković iz Pčelareva, jedan od najuspešnijih obarača Srbije svih vremena. Veliki broj medalja sa brojnih internacionalnih takmičenja, naravno višestruki prvak Srbije Ileo Videskom rukom. Čovjek koji zna sve o obaranju ruke, nema tajni za njega. To je Jovan Tepić, mladi, ali veoma iskusni obarač. Veliki broj medalja sa vašim takmičenjem. Strep meč. Pobeda Slobodana Novakovića. Ruke, njih dvojica treniraju zajedno i verovatno odlično poznaju od drugog.
meč. Ajde, Željko! Ajde, Korda! Ajde, Korda! Ajde, Korda! Ajde! Ajde, Korda! I bravo za Šajna Smiljkovića, pobjeda. Mnogo iskusnih Slobodan Novaković, ali gledali smo danas razne iznenađenja, tako da je sve otvoreno. Vladimir Savić, Trstenik, Dragan Čenec, Pančevo. Pobjeda Dragana Boriju, možda je to baš ovo. Zaustavite varanje, nešto je greška, zapisnički stol, izvinjamo se. Dobro, dobro, sve u redu. Momak iz Smederevske Palanke protiv domaćeg takmičara Nenada Šoneta Smiljkovića. Pobjeda za Šoneta Smiljkovića.
Veoma neizvesna borba, ipak pobjeda Vladimira Savića. Ovaj meč ide u vezivanje. Pobjeda Slobodana Novakovića. Odgovor. I pobjeda Slobodana Novakovića. Njegov najveći uspjeh do sada. Zlatnu medalju ponavlja po ko zna koji put. Legenda obaranja ruke, Slobodan Novaković. Ajde, mali! Milana Milosavljevića. Lagana pobjeda Gorana. Evo sada Bojana Antića i Nikole Markovića. Bojan Antić prošle godine nije na skupu, ali također je jedan od najvećih obarača Srbije. Gomila medalja, menjene kategorije i levom i desnom, svašta je osvajao. Nikola Marković je jedan od mlaka.
desnom rukom. Polufinalni meč Nikola Marković, Goran Žepina. Počinje borba za medalju. Goran Žepina iz Kaća, Nikola Marković Pančevo. Pobjeda Gorana Žepine koji je iskusni takve. Ovog puta bez vezivanja. Ali ishod je isti, Bojan Antić, zlat. Srebrna medalja ide u Kać, Goran Žepina. Zadovoljan je Žepina, ali razlog za najveće zadovoljstvo ima Bojan Antić, zlatna medalja do 100 kg. Fantastično. Bojan Antić iz Majura kod Šapca. Miran Đelković, znatno neiskusni, ali viteški staje za skok. Lagana pobjeda iz... Evo dvojice veoma iskusnih takmičara. Darka Pavlovića dugo nismo gledali na državnom prvenstvu. Rešio da se opet oproba. On je spreman i kad nije spreman. Isto važi za Radiša Milojkovića. Prosto ljudi, timovi, velike snage. Toga se Darko Pavlović je bunio, ali sada će sve biti u redu.
Pobjeda Darka Pavlovića. Ivan Tuta Veselić iz Valjeva, Zoran Latinović iz Čelareva. Još jedan meč koji ide u vezivanje. Veliki broj favorita u ovoj kategoriji danas se skupio. Biće zaista neizvesno do samog kraja. Pobjeda Zorana Latinovića, jako izgledalo da je meč završen, nije do kraja, znate ga iz Trstenika. Pobjeda Darka Pavlovića. Pobjeda Kukrne. Lagana pobjeda Bore Aleksića, 133. Meč ide u vezivanje. Pobjeda za Ivana Veselića. Zoran Latinović. Pobjeda Zoran Latinović.
ima pobedu više. Tuta mora 2 puta da ga pobedi da bi osvojio medalju. Neće biti lako, ali tu je negdje blizu. Novi šampion Srbije, levom rukom preko 100 kg. Dalja nije odbranio zlato prošle godine. Ivan Tuta Veselić. I zlato ide u Čelarevo, Zoranu Latinoviću. Slikanje najčih momaka, a mi pozivamo Jelenu Zelac da primi pehar za pobjeda Darka Srećkovića, odličan meč. Evo i najvažnijeg meča u kategoriji do 80 kg. Ove godine u Srbiji finale desne ruke do 80 kg među profesionalcima. Još jedan meč koji ide u vezivanju.
Daniele. Odličan meč. Kakav napad, bravo za Darka, bravo za Darka. Još jedan meč koji ide u vezivanje. Da vidimo konačni obračun. Miljan Đorđević ili Darko Srećković. Rezultat je 1:1. Ruke su vezane, nema sad ništa da isklizne. Prosto ko pobedi, taj šampion države. Kakva borba, na milimetar je bio Darko. I ipak uspeva pobjeda za Darka Srećkovića, velika i teška pobjeda. Gotovo izjednačen. Miljan Đorđević iz Trstenika na ivici bio osvajanja zlata. Miljane, budućnost je pred tobom. Osvojio si zasluženo drugo mesto. Biće bolje sledeće godine, ali ove godine Darko Srećković iz Pančeva, zlatna medalja.
Your boyfriend is so posh, and his family found Ferrari. He uses Apple condoms, and his Facebook friends on Giovanni. When his stocks are on the rise, you love to chase that pace. Do you prefer his Rolex or Cosmo? And pretty famous up on the floor, I want some more. I'm waiting for a sign. While you drink up expensive options, VIP knows mine. I've got to grab your attention, hooked on your sex appeal. But will you really love me? I don't have nothing to steal. No Harley, no money, no single family home, no Mac, no Windows, no iPhone, no Joy. But I do have something special, baby, that your boyfriend will never ever own. I'm black from the waist down. Neočekivani napad Cvikovića, Novaković, Cviša, Štabi. Opet Cvikovića. I'm black from the waist down. I pobjeda Slava Novakovića. Mora je mnogo da se namuči Sviđa. Pobjeda Dragana Čenejica. Strepeč. Faul Draganu Čenejcu. Zanimljiva strateška borba. I pobjeda za Dragana Čenejca.
Novakovića. Pobjeda Vladimira Savića. Pobjeda takmičara sredi broj 20. Nenad Smiljković ili Jovan Tepić. Munjevita pobjeda Jovana Tepića. Pobjeda Vladimir. Slobodan Novaković iz Trstenika. Iz Bačke Palanke Jovan Tepić. Pokušao je Tepića na brzinu, zaustavio Novaković, a onda ipak dolazi do vezivanja. Polufinalni meč, dok u finalu ležerno čeka Vladimir Savić. Jako je brzo napao Tepić, Novaković zaustavlja, da vidimo da li ima odgovora. Ovo neće biti nimalo lako.
Zlatna medalja ne ide nigde, ostaje u Trsteniku, Vladimir Savić. Neka se spreme Bojan Antić i Aleksandar Krajišnik. Pobjeda Nikole Markovića, broj 53. A sada i pobjeda za Gorana Žepinu. Ovo je polufinalni meč. Pobjeda za Aleksandra Krajišnika koji ide u finale. Još je meč borba za zlato. Goran Žepina neporažen, što i nije neko iznenađenje, ali jeste iznenađenje da je u finalu Aleksandar Krajišnik. Srebro mu je zagarantovano.
i očekivano pobjeda Gorana Želja. Radiša Milojković iz Petrovca na Mlavi, Boris Aleksić iz Trstenika. Levom rukom nisu osvojili medalju ni jedan ni drugi, iako su uvijek favoriti na svakom takmičenju. Pobjeda Radiša Milojkovića. Opet imamo problema sa nameštanjem. Neizvesno kao što će biti neizvestan i meč. Sada je meč. Pobjeda Ivana Vesne. Neka se spreme Boris Aleksić i Darko Pavlović. Pobjeda Darka Pavlovića, 37. Zoran Latinović je levom rukom postao šampion Srbije u kategoriji preko 100 kg. Vidjet ćemo da li je dovoljno spreman i desnom rukom. Strep meč.
Zoran Latinović. Pobjeda Darka Pavlovića, ide u finale Zoran Latinović. Finalni meč. Finalna borba, najteže kategorije, prvenstva Srbije varanje ruke i evo i prve pobjede Darka Pavlovića. Morat će još jedan. Veliki meč, finalni, poslednji, Darko Pavlović, Ivan Duda Veselić. Da vidimo za koga navijate. Pobjeda Ivana Duda Veselić. I 80. Zoran Latinović i Slobodan Novaković. Strepović. Dečka, šta si radio da? Sudijsko nameštanje. Pobjeda Zorana Latinovića.
Pobjeda Slobodana Novakovića, broj 80. Novakovića. A da se pripreme 58 i 29. Meč još jednom.
Goran Žepina je neporažen put na Veselić, ima jedan poraz. Dugačak je put, 2 pobede mu trebaju.